Dobro jutro još jednom, dobrodošli u Vikend jutro Radio Televizije Republike Srpske. U drugom smo satu našeg današnjeg druženja. Evo vidjeli ste kako nas to vrijeme očekuje danas. Poprilično je hladno još uvijek, ali eto, danas bi mogli uživati u jednom finom, sunčanom i gotovo proljećnom danu. Nastavljamo mi dalje sa našim druženjem. Moj današnji gost jeste gospodin Dušan Panić, načelnik opštine Stanari. Pričamo malo o nekim lijepim stvarima koje su se dešavali. Znate i sami, opština Stanari, najmlađa opština u Republici Srpskoj. Dobro jutro. Dobrodošli. Kako ste vi ove nedelje? Dobro je. Evo, lijepo nam je vrijeme, praznici lagano iza nas. Sada je idealno za raditi neke nove stvari, ostvarivati neke nove pobjede. Da, evo, kao što red nalaže, pozdravio vas u studiju i sve gledalce Radio Televizije Republike Srpske. Evo, zajedno ćemo sada pogledati jednu lijepu priču o Stanarima, onda ćemo malo pričati o onom što ste učinili. Učinili jeste mnogo za veoma kratko vrijeme, a boga mi, planovi su izuzetni za ovu godinu. Da, baš tako. Ništa, gledamo mi priču zajedno, onda se vraćamo našim razgovoru. Opština Stanari sa oko 8000 stanovnika smještena je na području Krnjinskog kraja u slivu rijeke Ukrine na sjeveru Republike Srpske. Centralni dio opštine smješten je uz regionalni put Doboj-Prnjavor. Područje opštine obuhvata naseljena mjesta Stanari, Ljep, Dragalovci, Brestovo, Jelanjska, Cvrtkovci, Mitrovići, Osredak, Ostružnja Gornja, Ostružnja Donja, Cerovica, Radnja Donja i Raškovci. Opština Stanari obnovljena je 2014. godine kada je u Narodnoj skupštini Republike Srpske usvojen zakon o formiranju opštine. Inicijativa da se oformi opština koja je postojala do 1959. a potom pripojena opštini Doboj bilo je i ranije, ali zbog nedovoljnog razumijevanja s jedne strane i političke opstrukcije, inicijativa za obnavljanje opštine Stanari nije realizovana sve do prije 3 godine. Nakon obnavljanja u februaru 2015. održani su izbori, a za prvog načelnika opštine izabran je Dušan Panić iz Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Moralo se krenuti od nule, formirana su javna preduzeća i ustanove, republičke institucije, a gradi se i komunalna infrastruktura, putevi, mostovi. Jača školstvo i zdravstvo, pa je Dom zdravlja dobio novi objekat, uslovniji i za ljekare i za pacijente. Opština je u ovoj godini odlučila da sufinansira participaciju za preglede i oslobodi građane te naknade. Za 3 godine od obnavljanja opština Stanari stabilizovala je svoj budžet, a Skupština opštine usvojila najvažnije strateške dokumente koji usmjeravaju razvojni put najmlađe opštine. Iz budžeta koji je dosegao 9 miliona. Stipendiraju se svi studenti i srednjoškolci, obezbjeđeni su posticaji za poljoprivredu, briga o socijalnim kategorijama stanovništva jača, raznim mjerama postiče se natalitet, stimuliše se zapošljavanje i samozapošljavanje. IFT rudnik lignita i termoelektrana u Stanarima okosnica su privrednog razvoja i zapošljavaju najveći broj stanovnika ovog kraja. Međutim, u cilju otvaranja novih radnih mjesta i novih investicija, opština priprema izgradnju privredne zone termoelektrana. Otvaraju širom vrata investitorima i preduzetnicima, daju pogodnosti za investiranje. Prvi proizvodni pogoni već su u fazi formiranja, ali su očekivanja daleko veća. I planova je na pretek, a pomenuti treba urbanizaciju užeg jezgra opštine i izgradnju administrativnog centra. U ovom kraju, ako je i bilo skeptičnih po pitanju osnivanja opštine Stanari, svakim danom sve ih je manje. Pokazuju to rezultati na svim poljima. Tome treba dodati i podatak da je najveći prosjek neto plata u Republici Srpskoj u prošloj godini bio upravo u Stanarima, gdje zarađuju 1142 marke. Pokazali su to podaci Zavoda za statistiku Republike Srpske. Nadrealno su zvučale najave čelnika Stanara da im je cilj da u opštini ne bude nezaposlenih, ali sudeći po onom što je ostvareno u nepune 3 godine od osnivanja, takve najave mogle bi uskoro da se obistine. A po svemu sudeći, opština Stanari je najbolje mjesto za život u Republici Srpskoj. Deo iz ovog kratkog priloga dosta se to vidjelo i zaista je to tako. Ja uvijek kažem, nema ništa idealno, a da je urađeno puno, zaista je to urađeno za kratko vrijeme. Krenuli ste od nule? Da, od konstituisanja za ovo kratko vrijeme mi smo formirali u lokalnu zajednicu, znači sve organe koji po zakonu trebaju i radi u punom kapacitetu. To je postala jedna zaista odgovorna, ozbiljna opština, kažem, u onom dijelu za život i rad svojih građana u svim sferama života. Ja ću pokušati ovdje kratko da kažem par rečenica. Ako se osvrnemo za 2017. godinu, budžet je negdje 1% razlika u odnosu na 2018. koji je usvojen. Da smo, ako bi krenuli od infrastrukturi, to mnogi ne mogu da povjeruju kako je to se ostvarilo.
16 km lokalni, znači, puteva mi smo asfaltirali, 16 km javne rasvjete, 4 mosta, pokrenuli smo vodovod, znači ova istraživanja, obdanište, uređujemo, evo ko što ste vidjeli u prilogu, industrijsku zonu i mislim da ćemo na zadovoljstvo u ovoj godini uraditi one tri varijante, da ćemo investitoru dati i mogućnosti, ključ u ruke, imaju hale, želeli zemljište i opet ovaj posticaj koji smo radili od samog svoga osnivanja, gdje smo negdje 63 radna mjesta dali kroz program samozapošljavanja i zapošljavanja, a ukupno je prošle godine 173 radnika našlo posao na teritoriju opštine Stanar. Naravno da je najviše u termoelektrani, što je prirodno, a i ostalim zanatsko-preduzetničkim djelatnostima. Ovdje kad je u pitanju sport, kultura, maksimalno se išlo i uradilo. Kad su u pitanju boračka, ona dodatna prava koje država daje, a to su za porodice poginulih, ratni vojni invalide i borce, maksimalno smo išli u pomaganje rehabilitacije tih ljudi, u dodatno stambeno zbrinjavanje. Kad je u pitanju školstvo, vi pogledajte tamo naše područje škole, to je milina pogledati, zaista su uređene i u onom građevinskom dijelu i u informatičkom, u svakom drugom, da taj dio zaista je nešto što je pruženo poruka i svakome građanu. To građani prepoznaju i šira javnost to zna. Uradili smo strategiju razvoja 2017-2027. Za prošlu godinu, kad kažem 2017, taj akcioni plan koji je išao u toj fiskalnoj godini, kad bi izražavali u procentima, preko 90% je ostvareno ono što smo mi u strategiji planirali. A sada kažemo, imamo precizno šta ćemo svake godine, svaki mjesec, maltene ja tražimo svojih saradnika od, u opštinskoj upravi. I uvijek je to, kažem, da služi narodu, da tim građanima rezultat koji moramo doći do svakog građana i u onom dijelu maksimalno da se pomogne. Znači, kroz ovaj dio participacije, kako direktno, tako i indirektno, u infrastrukturnim u ovom dijelu, kod planiranja budžeta, svi naši građani itekako po zahtjevu, znači iz mjesnih zajednica, iz ovih udruženja, od običnog čovjeka, da po tim zahtjeva mi to sublimiramo, znači ide, pripremi se na skupštinu i u realizaciju. Da taj dio programa i da svaki građanin, kao što kaže, osjeti taj budžet. I to se desilo. Vjerujte, za to kratko vrijeme to se desilo. Zadaci su veliki koji smo mi sebi postavili, realni su, ostvarljivi i to će tako biti i u ovoj 2018. godini. Planirali ste zaista mnogo i razvoj poljoprivrede i sela nekako je najvažniji u Republici Srpskoj, jer ako osnažimo selo, čini mi se, bit će nam svima mnogo lakše. Kako da ne, nasušna potreba da se radi i zaradi, da mladi ljudi ostaju. Mi jesu akcent, kad sam ovo rekao, da uređujemo i u ovom prilogu je bilo uređenje industrijske zone u reonu termoelektrane, da je to jedan od najvećih giganata koji je u jugoistočnoj Europi, znači ovdje u Stanarima, tu industrijsku zonu mi je uređujemo, da ti mladi ljudi se zapošljavaju, govorim u realnom sektoru, da može svoju porodicu da hrani, da ta djeca mogu da se školuju, da ide. Ovdje opet u prilogu rečeno, mi od osnovne škole, znači kroz sve ove dijelove školovanja, malte do doktorata, pomažemo i dajemo. Za naše najmlađe sugrađane, mi smo, evo to je i vlada uradila, kaže mi, zaista je drago da će to možda po dva osnova biti, ali mi smo to prošle godine planirali, pa smo ono jednokratno za sve naše najmlađe sugrađane koji se rodi, našu novorođenčad, ova roditelj koji ne radi, za prvi 12 mjeseci 400 konvertibilnih maraka, a za treće dijete i naredno to je 18 mjeseci isto po 400 maraka. Da smo mi po pitanju zdravstva, da onaj dio participacije koji trebaju građani da daju po zakonu, kad je u pitanju primarna, tercijalna i sekundarna, jel tako, zdravstvena zaštita, opština Stanari će vrši za svoje građane taj dio. Također u javnom prevozu za sve građane na teritoriju opštine Stanari imaju besplatan prevoz kad su u pitanju borci, nezaposleni, penzioneri. Oni to znaju, znači i to se ostvaruje. Ja bih ovdje rekao dvije, tri rečenice zaista o samog svog osnivanja od 9.9.2014. kad je donesen zakon u Narodnoj skupštini Republike Srpske.
opština Stanari je imala punu podršku od vlade Republike Srpske na čelu sa premijerkom, sa svim ministarstvima, javnim preduzećima, javnim ustanovama. To je zaista jedna lijepa, da ne kažem, uvezanost i jedna prohodnost dvosmjerna. Naravno, ja bih ovdje istakao što uvijek, i to je činjenica, predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, koji tekako u samom osnivanju sada je dao ključnu ulogu i jedno razumijevanje. Mi imamo narodnog poslanika Gorana Jerinića, koji je to jedan tim koji jako, ali kažem, koji radi i koji imamo prema ovim republičkim institucijama, taj tim osmisli, uradi i provede da građani, kažem, u svakom pogledu mogu da se osjećaju za onaj dio da su ponosni na ove svoje rezultate, na svoju lokalnu zajednicu. Investitori dolaze, imaju i pogodnosti, rado dolaze kod vas, stvaraju svoje mjesta i naravno tu su i nova radna mjesta. To je ono što je najvažnije. Nekako nas upravo to nezaposlenje tjera iz Republike Srpske. Vi ste pronašli rješenje i za to. Tako je. Ja upravo to kažem. Evo, sutra, to je slučajnost, ne znam je li, otvaramo pogon sa 30 radnih mjesta u obećarskoj djelatnosti u selu Osredak. To je jedno od rubnih mjesta u opštini Stanari. U stanarima za 30 jeste, neko će reći, nisko profitabilna, pa kolika plate, ali one su redovne, te najviše radi, znači, ženska radna snaga kod svoje kuće, kod svoje djece, da dobije tu redovnu platu i da može svoju djecu podizati. Ovdje kad sam pričao, mi imamo, znači, sad početkom mjeseca jednu njemačku firmu i jednu iz Srbije za ovu industrijsku zonu, jedna je u metalskoj industriji, jedna i druga. Govorimo o realnom sektoru, tako smo to postavili i nadam se da će u toku godine imati itekako iskorak, i to je težište. Pored ovog infrastrukturnog dijela koji smo mi ovdje postavili sebi u strategiji, a u operativi je da je to provodljivo, nekakvi 6-7 kapitalne značajne investicije za 2018. godinu. Mi smo prošle godine započeli investiciju, znači istraživanje i bunarevi vodosnabdivanja građana opštine Stanari do svake kuće, da svaki građanin ima vodu. Nastavljamo ove godine da ćemo završiti taj dio istražni i bunareve, i nastavlja se građevinski dio što se tiče mreži. Onda smo postavili sebi da ovu industrijsku zonu, koju sam već rekao, uredimo ono infrastrukturno, i da investitori koji već smo ostvarili tu komunikaciju, da mogu naši građani da radi i zaradi. Onda dio kad je u pitanju putna komunikacija, do kraja godine sad je u proceduri provođenja eksproprijacije, i ovaj dio koji treba, kačimo se na autopetlju, znači Derventa i Stanari, jedan zaseok Ninkoviće, da bi bili, znači, i na autopetlju. Također postavili smo sebi za cilj jedan regionalni put koji je veoma, veoma značajan, a povezuje Teslić Stanari sa Prnjavorom do Ozgovo Federacija, to moji sugrađani znaju, 8 km i 200. Imamo memorandum o razumijevanju, odnosno o saradnji, o precizno na koji način i kako ćemo to uraditi sa javnim preduzećem Putevi Republike Srpske i opštine Stanari. Kao što sam već rekao u uvodnom dijelu, ima obdanište, da ćemo to, znači, završavamo. Dom zdravlja smo to isto, jedan i značajne sredstva dali, i nastavljamo dalje opremanje i savremenosti da bi taj dio bio završen. Također u samom centru Stanare, pored ove strategije, mi smo uradili, krenuli smo i završavamo prostorno-plansku dokumentaciju, sad regulacijni plan, pravi se glavni bulevar, ulica, to isto sugrađani moji znaju, tu uvijek to zapinje i problem imovinsko-pravni odnos, ali nadam se na jedno obostrano zadovoljstvo da ćemo to završiti, kao što sam i ovdje da napomenem, po pitanju regionalnog puta, jer sad je isto u pitanju je ovaj dio zemljišta, ali smo se dogovorili, to građani razumiju, i zaista imamo jednu nagodbu i saradnje da idemo dalje u realizaciju glavnog projekta, kako bi došli do onoga načina gdje će se raspisati tender i da ide u realizaciju. I za kraj ovog ugodnog razgovora, ono što meni posebno privuklo pažnju jeste da ste i ove godine izdvojili određena sredstva za zaštitu životne sredine. Da, budžet je za 2018. godinu, koji je usvojen, skoro 9 miliona, preciznije 8 miliona 990 hiljada. Tako je posložen da je na prvi i glavni akcent, i ovo što sam pričao, je u razvoj.
negdje preciznije, ako bi rekli, 56% u razvoju. Uh-huh. 10%, 10,5% precizno je po pitanju zahvat budžeta za lična primanja. Ja tu uvijek tako sam na stanovištu da taj servis mali, da ti u opštinskoj upravi, da ljudi koji radi budu na usluzi i da ne vrše opterećenje. Da to ide ka građanu, znači u ovom dijelu. Na ovaj dio koji smo izdvojili, kad je u pitanju zaštita životne sredine, od samog osnivanja i od svog početka, to je bilo jedno veliko pospremanje. Vjerovali ili ne, bilo je to zapuštano i dosta. Tu je uređeno negdje preko 600.000 maraka mi smo dali u taj dio, u te aktivnosti i uspjeli smo. Vjerujte, sad kad dođe u stanarima da je to ima red, da je to čisto, da je to radi i to građani prepoznaju i sigurno će nastaviti dalje. Ovdje, kad je riječ, ako aludiramo po pitanju termoelektrane, vjerujte, taj monitoring koji se vrši i čistoća, to svaki dan vrši mjerenja. Mnogi kad dođu pa gledaju, ono to zamišljaju da je to neko... Pa ne vjeruje. Ne vidi, jel radi termoelektrana? Radi, ali nema nikakvog dima, nema ništa. To je ni mirisa. To. Mnogo vam hvala što ste nam došli. Hvala i vam na pozivu. Pozdravljam sve vaše sugrađane. Za sljedeće da će uvijek biti nešto novo i zaista ima. Kad su pitanje stanara, i ja bih se ovdje još jednom kažem vama zahvalio, pozdravio svoje sugrađane.